Sportski savez Knjaževca proglasio je pobednike tradicionalnog izbora najboljih u sportu u 2012. godini. Po prvi put svečano uručenje nagrada organizovano je u okviru finalne večeri turnira u malom fudbalu, tako da su najbolji sportisti priznanja dobili u subotu u hali Kaplar u pravom sportskom ambijentu. Nagrade su uručivali članovi Upravnog odbora Sportskog saveza, a svečanosti su prisustovali predsednik opštine Milan Đokić i predsednik Sportskog saveza Nikica Vidojević. Titula najbolje sportistkinje Knjaževca pripala je rukometašici Milici Milović. Zaista se osjećam odlično, zato što je puno ljudi došlo tu da me podrži, naravno kao i sve ostale sportiste. I osjećaj je fenomenalno. Sve tu svima se bave sportom da bi i oni postigli takav uspeh. Najbolji sportista Knjaževca za 2012. godinu je Dalibor Ilić, član powerlifting kluba. Iz ovoga sigurno stoji jedan veliki rad, jedno veliko zalaganje i za mene jedna uspešna sezona u 2012. godini. Poneo sam titulu evropskog prvaka, postavio sam nekoliko evropskih rekorda, postao sam svetski prvak, državni prvak, sveukupni pobednik na državnim prvenstvima u Srbiji, postavio sam novi balkanski rekord u bench presu, tako da sam ja zadovoljan ovom sezonom. Naravno, iza svega ovog, iz ovih uspeha, stoji jedan timski rad, jedno veliko zalaganje u klubu, jedna podrška Sportskog saveza i lokalne samouprave. Ja bih hteo da se zahvalim svim ljudima. Najbolja ekipa je fudbalski klub Timočanin, čiji je šef stručnog štaba Mimun Cakić izabran za najboljeg trenera. Veliki broj nagrada osvojio je ski klub Midžo, pionirski tim, reprezentativci Srbije, najbolja su mlada ekipa. Jelisaveta Radovanović je najbolja mlada sportistkinja, a sportski radnik godine je predsednik tog kluba Zoran Jenić. Nijedan rezultat ne može niko sam da iznese, tu je potreban tim i konkretno kod nas u fudbalskom klubu za ovo priznanje su zaslužni novi ljudi. Decenija unazad rada i požrtovanja. Fudbalski klub Midžor iz godine strateški napreduje, ispunjujemo svoje zadatke. Imamo najjači pionirski tim, imamo najjači cicibanski tim. Kod Cicibana suvereno, kod pionira mlađih takođe. Nažalost, nemamo fiz kategorije u pravom smislu koji su u aktivnom treningu. Imamo naše članove starije koji za klub se bore, za klubske bodove. Njima pre svega najveća zahvalnost što eto, odazivaju se na poziv i mi smo prošle godine, zahvaljujući i između ostalog i njihovim bodovima, osvojili drugo mesto u državi. Sportski događaj godine je akcija Moj prvi fudbalski korak, dok je specijalno priznanje za doprinos razvoju ženskog sporta pripalo ženskom fudbalskom klubu Nives. U zabavnom delu programa učestvovali su plesači, recitatori, ritmička grupa škole Kaplar i Bleh orkestar Barka.